Uvaženi gledalci, dobar dan, pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme. Ovo su vijesti dana za 9. septembar. Snažan zemljotres pogodio Maroko, broj poginulih prema novim podacima premašio 1000. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović uputio saučešće narodu Maroka. Nacionalni park Skadarsko jezero bilježi rekordnu posjećenost, ali su i dalje prisutni problemi sa otpadom. Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio da se borba koja se 90. godina vodila za odbranu Republike Srpske vodi i danas. I drugi dan vikenda bit će sunčan i topao. Više od 1000 ljudi izgubilo je života u razornom zemljotresu koji je u noći između petka i subote pogodio Maroko. Strahuje se da crni bilans nije ni blizu konačnog. Još najmanje 205 ljudi je u kritičnom stanju, a stotine su povrijeđene u zemljotresu koji se dogodio sinoć u 23 časa i 11 minuta po lokalnom vremenu. Podaci su Marokanskog ministarstva unutrašnjih poslova. 19 minuta nakon glavnog uslijedio je i naknadni potres jačine 4,9 stepeni Richterove skale. Epicentar potresa bio je u planinama Visokog Atlasa 71 km jugozapadno od Marakeša na dubini od 18,5 km, navodi Američka geološka služba. Iz svijeta stižu izrazi saučešće zbog tragedije koja je pogodila ovu sjevernoafričku zemlju. Predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel saopštio je danas da je Evropska unija spremna da podrži Maroko. Moje misli su sa svima onima koji su pogođeni ovom tragedijom i sa spasiocima koji su uključeni u operaciju potrage, napisao je Michel na platformi Twitter. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres je duboko ožalošćen saznanjem o zemljotresu koji je danas pogodio Maroko, odnoseći mnoge žrtve, naveo je portparol generalnog sekretara UN-a u saopštenju. Francuska ambasada u Maroku izrazila je solidarnost otvorivši krizni centar u toj zemlji gdje živi 30.000 Francuza. Prvi izvještaj sa terena kažu da postoje velike poteškoće u dolasku do udaljenih sela u planinama Atlas koja su teško pogođena zemljotresom. Procjenjuje se da će proći dani prije nego što spasioci stignu do sela čije su zgrade uglavnom stare. Očekuje se da će broj žrtava još više rasti nakon zemljotresa koji je pogodio trećinu zemlje. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović izrazio je saučešće kraljevskoj porodici i narodu Maroka povodom zemljotresa u kome je stradalo više stotina ljudi. Crna Gora stoji uz Maroko u ovom tragičnom trenutku, napisao je Milatović na mreži X, nekadašnjem Twitteru. A u nastavku Info Plusa pogledajte vijesti sa političke scene. Lider Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović poručio je da su potonja vremena stigla kada se već Demokratska partija socijalista zabrinula za budžet. On je reagovao nakon što je iz DPS-a ocijenjeno da će nova, kako su naveli, ekskurzija premijera Dritana Abazovića u Njujorku skupo koštati građane i državu. Evo se DPS zabrinuo zbog velikog broja ljudi u dvije delegacije koje će u ime Crne Gore putovati u Njujork. Kažu, nedopustivo je da se tako troši državni novac, a da u zemlji vlada siromaštvo. Bravo za DPS. Kako je to, međutim, zemlja postala siromašna, a bila do juče ekonomski tigar, morali bi objasniti siromašnim građanima. Kako siromašni, a u međuvremenu povećane plate i penzije. Kako smo se zvali prije ovog siromaštva, upitao je Danilović. Kako ističe, i kad kritikuju s pravom, nemaju mjere i rade to tako prostački i navijački. Odluka Crne Gore o anuliranju podrške Italiji i iznenadna podrška Saudijskoj Arabiji za organizatora međunarodne izložbe Expo 2030 problematična je u nekoliko dimenzija, od forme obrazloženja do samog sadržaja odluke, rekao je predsjednik Demosa Miodrag Lekić, doskorašnji predsjednik Skupštinskog odbora
za međunarodne odnose. To je istakao nakon što je potvrđeno da je konačna odluka Crne Gore da za organizovanje svjetske izložbe Expo 2030 podrži Saudijsku Arabiju, a ne Italiju. Lekić je za portal RTCG naveo da je utisak da se radi o još jednoj problematičnoj odluci, zapravo neozbiljnoj improvizaciji koja ne liči na odluke ozbiljnih državnih institucija. Vlada Crne Gore donijela je odluku 5. septembra na osnovu koje je pod određenim uslovima moguće osloboditi zbog sankcija zamrznutu imovinu stranim državljanima. Kako piše Dan među državama koje su se pridružile zamrzavanju ruske imovine, našla se i Crna Gora, a da stvar bude po Crnu Goru još gora, odluka je donijeta bez mišljenja suda. Upravo zbog ove činjenice stručnjaci iz oblasti prava su upozorili Crnu Goru da se može naći u problemu, a nije isključeno ni da će morati da plati odštetu. Ruske kompanije i pojedinci kojima je zamrznuta imovina očekuju da će im biti nadoknađena šteta zbog zamrzavanja imovine u SAD-u, Evropskoj uniji, ali i nekim zemljama koje nisu članice Evropske unije, kao što je Crna Gora, navodi Dan. Svjedoci smo alarmantno teške situacije na Žabljaku u koju nas je dovela lokalna vlast, te stanja da ni na jednom polju nemamo funkcionalan i održiv sistem, saopšteno je iz Demokratske partije socijalista. I pored brojnih predizbornih obećanja da će se prevashodno baviti potrebama građana, faktičko stanje ukazuje da lokalna vlast prosto nema sposobnost da rješava probleme sa kojima se naši sugrađani svakodnevno susrijeću, naveli su iz DPS-a Žabljak. Prema njihovim riječima, osim problema u zdravstvu, ni u sektoru obrazovanja nije ništa bolje. Službenici Regionalnog centra bezbjednosti Centar, odjeljenje bezbjednosti Podgorica, su preduzimajući mjere i radnje na identifikaciji osoba koje su jučer fizički napale maloljetnu mušku osobu staru 17 godina, identifikovali i lišili slobode 4 osobe, od kojih je jedna maloljetna, zbog sumnje da su izvršili krivično djelo, nasilničko ponašanje u sticanju sa krivičnim djelom teška tjelesna povreda. Nakon što su lišeni slobode, oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni postupajućem tužiocu. Slijede ostale vijesti i aktualnosti. Zakon o zaštiti jednakosti i zabrani diskriminacije trebalo bi da do kraja godine bude upućen Skupštini. Iz Ministarstva ljudskih i manjinskih prava, na čijem čelu je Fatmir Đeka, kazali su za portal Adria da je značajna novina uvođenje intersekcijske diskriminacije kao jednog od težih oblika diskriminacije. Građani će, ukoliko sumnjaju na diskriminaciju, moći da se obrate zaštitniku ljudskih prava i sloboda Crne Gore, sudovima i inspekcijskim organima. Zakona o zaštiti jednakosti i zabrani diskriminacije obezbijedit će se potpuna usklađenost sa relevantnom pravnom tekovinom Evropske unije. Usaglašavanjem pravne tekovine i poboljšanjem antidiskriminacionog zakonodavstva postići će se veći stepen poštovanja ljudskih prava i sloboda, što će voditi daljem napretku u primjeni zahtjevnih standarda Evropske unije i Ujedinjenih nacija do njihove potpune implementacije, zaključuju u Ministarstvu ljudskih i manjinskih prava. U mjesečnom izvještaju Evropske komisije za putovanja navodi se da je Crna Gora u odnosu na evropske zemlje tokom jula ostvarila najveći rast prihoda generisanog po sobi kada je u pitanju poređenje sa 2019. godinom, saopšteno je iz Nacionalne turističke organizacije. Pored toga i drugi indikatori turističkog prometa pokazuju da crnogorski turizam doživljava snažan oporavak, te da se Crna Gora ističe kao atraktivna turistička destinacija u Europi. U izvještaju Evropske komisije za putovanja se ističe da je Crna Gora sa rastom od 20,52% stope popunjenosti u odnosu na prethodni mjesec ostvarila najbolje rezultate među svim evropskim državama, ističu iz Nacionalne turističke organizacije. Dvojici službenika odjeljenja bezbjednosti Kotor, SV i MV, koji su uhapšeni zbog nasilničkog ponašanja, određeno je zadržavanje, saopšteno je iz Osnovnog državnog tužilaštva.
tužilaštva u Kotoru. Policija je, podsjetimo, juče uhapsila dva službenika odjeljenja bezbjednosti Kotor za kojima su raspisane potjernice zbog sumnje da su izvršili krivično djelo nasilničko ponašanje prema turskim državljanima na plaži Ploče 27. avgusta. Sumnja se da je grupa od 5 osoba, od kojih su dvojica policijski službenici, izvršila krivično djelo nasilničko ponašanje na štetu turskih državljana, navodi se u saopštenju Osnovnog državnog tužilaštva iz Kotora. Navodi se da su nakon hapšenja SV i MV sprovedeni u službene prostorije odjeljenja bezbjednosti Kotor, gdje su zadržani i oni će sutra biti privedeni nadležnom tužiocu Osnovnog državnog tužilaštva u Kotoru na dalju nadležnost i postupanje, a sve do danas su bili nedostupni nadležnim državnim organima. Osmo izdanje Džada Film Festa počinje u ponedjeljak 11. septembra i trajaće do 17. septembra u Njegoševoj ulici na platou ispred Narodne biblioteke Radosav Ljumović, gdje će se tokom 6 noći od 19 časova i 30 minuta prikazivati po jedan debitantski film u takmičarskoj sekciji. Pored takmičarskog, Međunarodni festival debitantskog igranog filma podgoričkoj publici nudi i revijalni program koji počinje od 21 sat, a vezan je za nekoliko lokacija na ulicama Podgorice. Dodjela nagrada je 16. septembra u bloku 5, kada se otvara Evropska nedjelja mobilnosti. Kao i svake godine, ulaz na sve projekcije je besplatan. U okviru svoje posjete SAD-u delegacija Elektroprivrede Crne Gore, predvođena predsjednikom odbora direktora Milutinom Đukanovićem i izvršnim direktorom Nikolom Rovčaninom, održala je u Njujorku sastanke sa predstavnicima domaćina, američkom kompanijom UGT Renewable i predstavnicima međunarodne ING banke. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore Milutin Đukanović je istakao da je saradnja sa američkim kompanijama u oblasti energetike od strateškog značaja ne samo za elektroprivredu, već i za samu Crnu Goru i dalji razvoj energetskog sektora. Đukanović je dodao da Crna Gora mora da iskoristi svoj energetski potencijal i da je pomoć američkih investitora i financijskih institucija dobrodošla i može biti veoma značajna. Izvršni direktor Elektroprivrede Crne Gore Nikola Rovčanin naglasio je da ulaganje američkih kompanija i financijskih institucija u energetski sistem Crne Gore značajno povećava rejting i značaj privrede države i podiže nivo sveukupne investicione klime. ING banka je globalna banka koja djeluje u preko 40 zemalja svijeta sa 37 miliona klijenata i preko 60.000 zaposlenih sa sjedištem u Amsterdamu i predstavništvom u Njujorku, a čije se akcije kotiraju na berzama u Amsterdamu, Njujorku i Briselu. U periodu od 11. do 14. septembra na poziv partnerske američke kompanije, predstavnici Elektroprivrede Crne Gore će učestvovati na jednom od najvećih sajmova energetike na svijetu i najvećem sajmu iz oblasti obnovljivih izvora energije u Americi, Solar Power International 2023. Nacionalni park Skadarsko jezero zasluženo bilježi rekordnu posjećenost jer se radi o jednom od prirodnih dragulja Crne Gore. Međutim, dalje su prisutni ekološki problemi koji prijete očuvanju prirodne okoline jezera. Detaljnije u prilogu kolege Miljana Živkovića. Ljetnja turistička sezona je na izmaku. Nadležni ukazuju da je bila uspješna, a osim novca, postavlja se pitanje šta nama još ostaje od nje. Otpad. Skadarsko jezero zabilježilo je ogromnu posjećenost, 15% više u odnosu na rekordnu 2019. godinu. Zoran Drašković iz mjesta Vranjina ukazuje da je otpad ogroman problem te da institucije ne rade svoj posao. Ima otpada koji je sad u ovim ljetnim periodima maltene zatrpan sa travom, sa šibljem, tako da nije, ne može se vidjeti. U ovdje isto tako ima puno septičkih jama koje opet se slivaju u jezero. Imamo kolektor tu koji je napravljen već godinama, ja sam ga nazvao spomenik neznanom junaku. Iz Nacionalnog parka Skadarsko jezero ukazuju da je rijeka Morača glavni krivac za zagađivanje jezera. Jezero ima, da kažem, sreću zato što se u toku godine, ajde da kažemo tako, nekih tri puta promijeni voda što se tiče pritoka, padavina, tako da vode jezera su prilično čiste.
Nije sigurno da postoji zagađenja, to su priteke jezera, Morača je tu kao glavna pritoka koja da kažemo, ajde pravi problem jezeru što se tiče otpada. Najviše je to zagađenje zimi, kad jezero počne da raste, u stvari nivo jezera, tu je problem i s Moračom, koje je skraćeno korito, pogledajte od Ponara do Vukovačkog mosta, ja mislim preko 200 metara je skraćeno korito Morače, e onda tu dolazi do brze vode, mislim dolazi do brzine Morače. Drugo, sve to smeće koje dolazi s Moračom, ono se širi kroz ove vrbove šume, tako da to nikad niko ne može očistiti. A koliko zagađenje jezera utiče na život mještana? Čija je krivica? Mještana ili turista? Pa sad ne znam koliko baš utiče to zagađenje na jezero, mislim na mještane. Pa reka bi možda ne utiče, ali što je ružna slika da se vidi. Najmanje su turisti, jer posjete jezeru su većinom gosti iz zemalja zapadne Evrope, tako da, ajde da kažemo, navike su drugačije, a što se tiče našeg stanovništva, možemo generalno, to su najveći zagađivači. Sigurno naše službe za kontrolu i monitoring i naše služba zaštite, koja je 24 sata na terenu, sigurno da daju svoj maksimum. Evo i danas smo imali jednu prijavu zbog paljenja na teritoriju paljenja rastinja i šume na teritoriju nacionalnog parka. Mještani ukazuju da kao društvo i država moramo da se više pozabavimo očuvanjem životne sredine. Zato je presudan rad nadležnih organa. Iz nacionalnog parka saopštavaju da su u saradnji sa nevladinim organizacijama imali više uspješnih akcija čišćenja. Ljudi u ovoj državi koji se bave sa nekim poslovima, da bi napravili nešto lijepo u ovome, svi ćute. Ovo je jedan primjer, znači zagađeno, niko se ne obrće, nema inspekcija, nema turističke, nema komunalne, nema poreske, ne znam, više ni ih ne braja. Svi su se pohucirali, nam ovo rođe, niko ne dolazi. Imamo saradnju, naravno, sa određenim brojem nevladinih organizacija i, naravno, mještanima, zajedno sa našom službom ambijentalne higijene. Imali smo par akcija baš ono većih da kažemo, evo, jer smo prepoznali problem otpada, pogotovo u vrijeme turističke sezone kad je naravno i najveći pritisak na jezero i najviše se otpada stvori. Info Plus, nastavljamo vijestima iz regiona. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas na ceremoniji tokom koje je u prve oficirske činove promovisano 175 kadeta Vojne akademije i Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije da će Srbija učiniti sve da sačuva mir, ali i da će nastaviti da razvija svoju industriju. Vučić je na početku obraćanja citirao Vojvodu Mišića koji je rekao da se lako u ratu gubi glava, ali i da se jednako lako gubi i obraz. Predsjednik Srbije je poručio da ničeg ljepšeg i časnijeg nema od služenja svojoj otadžbini. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da je glavni pregovarač Prištine Besnik Bisljimi u susret novoj rundi dijaloga Beograda i Prištine izgovorio niz najgrubljih neistina, što je, kako je naveo, njegov pregovarački stil i jedan od razloga zbog kojih proces normalizacije odnosa konstantno tapka u mjestu ili nazaduje. Petković je kazao da su navodi Bisljimi da Priština želi da integriše Srbe neistina, jer kosovske vlasti žele da otmu imovinu Srba i Srbije i da nakon što protjeraju srpski narod integrišu praznu i etnički očišćenu srpsku teritoriju. Tu namjeru Priština ne skriva, jer se srpskom narodu uskraćuju lijekovi, osnovne životne namirnice, udžbenici, a od prevelike ljubavi Prištine pucaju u srpsku djecu i svakodnevno hapse nedužne Srbe, naveo je Petković u saopštenju. Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da se borba koja se 90. godina vodila za odbranu Republike Srpske vodi i danas samo drugim oružjem s ciljem da se spriječi da se Srpska razvlasti i uzme joj se imovina.
On je istakao da učesnici današnje borbe nisu isti, dok scenaristi jesu. Isti su projektanti, mašinerija koja na neki način želi da sve ono što su naši borci krvlju platili i stvorili, danas na neki volšeban način razvlaste da nam uzmu imovinu, rekao je Višković. On je kazao da bez imovine ne može postojati jedna zemlja. Bosna i Hercegovina nema imovinu. Imovina je na entitetima, ukazao je Višković i podsjetio da je Republika Srpska mirovnim sporazumom u Dejtonu dobila 49% teritorije i svu imovinu na njoj. On je naglasio da danas u Bosni i Hercegovini koje kakvi stručnjaci i istoričari zamajavaju građane svojim izjavama o imovini. Meteorolozi za sutra najavljuju pretežno sunčano i relativno toplo vrijeme. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni i istočni. Na sjeveru, ujutru po kotlinama, ponegdje moguća magla ili povećana niska oblačnost. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 21, najviša dnevno od 21 do 33 stepena. Uvaženi gledalci, pratili ste InfoPlus. Zahvaljujemo vam se na pažnji. Ostanite i dalje uz program naše televizije. Od 19. sati možete pratiti utakmicu prvog kola rukometne Super lige Srbije između Partizana i Jugovića. Naravno, pratite nas i na portalu adria.tv.